Ali ono što nije izdefinisano, nije izdefinisano po kojim to pravilima će se u buduće isplaćivati eventualno povećanje penzija. Nije izdefinisano kako i na koji način, po kojim kriterijuma će da se isplaćuju te pomoći uz penziju. Ko će to da odlučuje? Evo je ministar je napokon došao, sreća naše oči što ga vide, pogotovo što očekujemo da će dati odgovore eventualno kako to tumačiti da je to diskreciono pravo vlade. Ovde smo sad naslušali različitih diskusija. Rečeno je da je ovo revolucionarni zaokret kada je u pitanju isplata penzija, do toga da nije ove vlasti uopšte ne bi bilo ni penzija. Ima u prošlosti mnogi primjera gde se veličaju vlast, gde se veličaju pojedinci, ali Boga mi rame uz rame ste sa tim primjerima. Ranije je bilo primjera da ćemo mi kao finansijski znalci ili oni koji imamo retko sposobnu vlast profitirati zahvaljujući svetskoj finansijskoj krizi, a veličanje pojedinaca čak je bilo kada je pokojni Tito umro, da je jedan od poslanika rekao da su krave umrle kada su čule da je Tito umro, pa kasnije su došle sebe zahvaljujući brzoj intervenciji tadašnje aktuelne vlasti. Ima različitih primjera, ali mi ne možemo da slušamo te hvalospeve, nego tražimo na osnovu kojih kriterijuma će vlada odlučivati i kome će to dodeljivati te povišice, odnosno pomoći kratkoročne pojedinim penzionerima. Da li svim ili pojedincima, ako je pojedincima koji su to kriterijumi.